Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kako je čovjek bio stvoren? Obično ljudi misli da je Allah ili Bog napravio čovjek od blato i kao se pravi neka igrač i onda odjednom podario i udahnio njega duh i onda sve organe su počeli da radi. I isto oni govori, kako kaže Biblija, da je jedan dan taj čovjek, ali kažemo kao Adem, on se zaspao i onda Bog mu je jedno ribro uzio i na prazno mjesto tamo stavio meso i sa ribrom koji je uzeo iz čovječe Gospod ali Allah formirao žena i predstavio ga čovječe i tako je onda par bio ispravljen. Ali ovo je samo neka priča, opšte nema logika, opšte nema odnos sa stvarnost. Časni Kur'an odbija takvo vrsto vjerovanje i odbija takvo vrsto stvorenje. Allah stvorio čovjeka, ali to trajao nekoliko milion godina i nije odjednom napravio, nego postepenom. I, na primjer, časni Kur'an govori taj izraz da je Allah stvorio čovjek od vode, negdje je bio rečeno od blato, negdje je rečeno da ste bili kao bijeljke. Znači, ovo sve stvari govori razne stepeni. Po stepenu Allah stvorio čovjek i do kraja stigao i dok nije bio završen, on od početak do kraja njegova evolucija bilo kao čovjek. Čovjek nije stvoren od memon, nego ovo bio posebno stvorenje, ali nije stvoren kako ljudi obično misli da odjednom, nego to je bio jedan dugački period. Allah kaže u časnom Kur'anu: Allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada khalqal insani min tin. Koji je savršeno napravio svaku stvar, koji je stvorio i on je započeo stvaranje čovjeka od mokre zemlje. I ovdje vidite mokre zemlje se koristi riječ. I dalje onda Allah kaže: Wallahu khalaqakum min turabin summa min nutfatin summa ja'alakum azvaja. Znači, Allah govori ovo razne stepen i kaže: a Allah vas je stvorio od zemlje. To znači ovo je kao prvi stepen, prva faza. Onda od kapi semena. Ovo onda počne sljedeći dio. I onda vas je učinio parovima. Ovo zadnji dio parovima, to je zadnji stanje za čovjek. I onda na drugom mjestu Allah kaže: Walakad khalaqnal insana min salsalim min hamain masnun. I zaista smo mi stvorili čovjeka od blata ustajalog, suhe zvunke gline. Vidite ovdje kaže od blata ustajalog. Znači kada je blato bude ustajano, onda bude neki nezgodni miris. I tamo isto je rečeno i prije čovjeka Allah već stvorio džin. I džin izraz se koristi za bakterija, za virus. I ova blata ne može da se nešto pokvari ako nema tamo virus ili bakterije. I to se onda pokazuje da je čovjek je stvoren od zemlje, ali ne kako ljudi misli, nego to je bio proces. Onda na drugom mjestu Allah kaže: Malakum la tarjuna lillahi vakara wa kad khalaqakum atvara. Šta vam je?
pa ne očekujete od Allaha neku mudrost, a On je vas stvorio na različite načine. Ovo su različite načini i nauka to potvrđuje, da je život tako je počeo postepen. I onda na drugom mjestu Allah kaže Wallahu ambatakum minal arze nabata. Allah vas je izvio iz zemlje kao bijeljke. Znači kao bijeljke izađe i onda tako je Allah kaže Allah izvio vas iz zemlje. I to se pokazuje da je prošao kroz život jedan doba kada taj život ali čovjek kako je bilo i on bio kao jedan drvetak, to stoji na jednom mjestu. I kada je prošao taj doba, onda život trajala dalje. I nevjerojatnije za taj stanje još jedno mjesto Allah kaže hal ata ala linsani hinu minad dahre lam yakun shay'an mazkura. Zar čovjeku nije dolazilo doba kad on nije bio vrijedan spomena, on nije bio toliko vrijedan da spomena. I to je Božja riječ kaže i to prošao taj doba isto na čovjek. I onda na drugom mjestu Allah kaže inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi fajalnahu samiyan basira. Mi čovjeka stvaramo od izmješene kapi sjemena kojem razne oblike dajemo i onda činimo da on čuje i vidi. Vidite, čovjek je stvoren, onda kako sada vidimo od kapi sjemena. I onda taj kap ima sve osobine unutra, na primjer koliko će biti visoki, kako će izgledati za oči, uši, zube, sve stvari to će biti, to bude unutra u tome. I tako nekoliko mjesto učasni Kur'an tako govori da je na razni način Allah stvorio i onda kako obično ljudi misli da je Adam a.s. bio prije 6000 godina i za toliko vrijeme ne može da bude toliko velika razlika sa sa ljudi, koliko ima razlika za jezik i zato časni Kur'an kaže wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi zalika la ayatin lil alamin. A među njegovim znakovima je i stvaranje nebesa i zemlje i različitost jezika vaši i boja vaši, u tome su sigurno mnogi znakovi za one koji imaju znanje. Vidite, Allah kaže ima znakovi u tome. Treba da razmislite. Na primjer, čovjek treba da razmisli za koliko vrijeme se promijeni fac od čovjeka, na primjer od jedna generacija do sljedeća i dalje. I onda za koliko ovo vrijeme je potrebno da se ljudi menjaju jezika. I kada čovjek to misli o tome, to treba nekoliko hiljada i možda 100.000 godina, to je potrebno. I zato ovo mišljenje da je čovjek je stvoren od jedan, ovo je pogrešno mišljenje, Božja riječ ne potvrdi o tome i isto je ovo je pogrešno kako se misli da je žena bila stvorena od ribre od čovjeka, to isto je pogrešno. Na isti način je žena stvorena kako je čovjek stvoren i to kako je Allah stvorio, to je trajao nekoliko milijone godine i na primjer sada naučnici ponekad nađu neka stara tijela, nekad bude oni kažu 50.000 godina stara tijela, nekad kažu 70 i do 100.000 već su stigli. I to se pokazuje da čovjek već bio stvoren odavno i Adam a.s.
on bio samo kao prvi poslanik koga mi znamo za naš doba, ali već prije njega su bili ljudi, čovječanstvo postojala i kako sam na kraju učio ovo jedan ajet koja govori ima mnogo znakovi, ako vi razmislite koliko ima razlika za jezika, za ovo face ljudi, boje od ljudi i to ne može da bude odjednom i to se pokazuje da cijeli svijet nije stvoren od jedan čovjek. Znači, nije bio jedan Adam, ne znamo nekoliko hiljada su bili Adama. I svaki imao svoje loze, svoje sada ovo mi vidimo nacije i boje i jezika, to se pokazuje da bude koliko razlika. Naprimjer, čitali smo jedan ajet koji kaže na vas prošao doba kada ste bili kao biljke, kao neki drvete. I onda kao drvete bude iste vrste na razni mjesto. I najvjerovatnije tako je to bio sa čovjek. U jednom vrijeme se pojavi na razno mjesto. Negdje više, negdje manje. Ali to bio mnogo ranije nego koliko ljudi misli. A problem je kod muslimana, većine oni voli bajke. Oni voli nešto što nevjerovatno, što nemoguće. I onda zato oni tako pravi takve priče i hođe pravi taj bajke, oni samo slušaju, da li razumiju ili ne razumiju, to ja ne znam. Ali nema ovo šta se tiče stvarnost u tome. I zato Božja riječ nama pokazuje da čovjek stvoren i kako Allah rekao da je on stvorio čovjek sa mudar način i rekao da je stvorio po stepenu i to se pokazuje evolucija i to je trajalo mnogo vrijeme i dok nije bio čovjek kao završen čovjek. Toliko, ako vama nešto ne bude jasno, slobodno možete pošaljite svoje pitanje. Assalamu alaikum wa rahmatullah.